Poštu.
рожен 1971. Умро 311.1992. У Тузли. Алич Ибрахим, рожен 26.1.71. Погино 22.1.1992. Godine na Požarikama. Bilić Muharem, rođen 7.4.1969. godine, poginuo 11.1.1992. u Gradačku. Mešanović Ševalija, rođen 3.4.1962. godine, poginuo 15.11.1992. godine na Požarikama. Dormišević Mustafa, rođen 29.4.1970. poginuo 19.11.1992. na Požarikama. Džobić Miha, rođen 19. novembra 1972. godine, poginuo je 22. oktobra 1992. također na Požarikama. Kujraković Himzo, rođen 4.3.1966. poginuo 25.11.1992. na Požarikama. Mešić Mešet, rođen 29.6.1969. godine, poginuo 3. decembra 1992. na Požarikama. Pekarić Mustafa, rođen 2.1.1953. poginuo 5.12.1992. na Bijeljini. Rustić Mirale, rođen 12. novembra 1970. godine, poginuo 5. decembra 1992. na Bijeljini. Krčić Safet, rođen 18.11.1963. poginuo 7.12.1992. u Rajskoj. Bečić Tanela, rođena 3.9.1974. poginula 24.12.1992. u Rajskoj. Kruškić Muharem, rođen 3.1.1969. poginuo 23.12.1992. na Liporašću. Begović Mansur, rođen 11.12.1948. godine, poginuo 27. decembra 1992. godine na Požarika. Mašić Šefik, rođen 5.5.1955. poginuo 27.12.1992. u Gradačku. Šišić Ramić,